Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Kulić i njegovi saradnici upoznali su srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, premijera Srpske Radovana Viškovića i resornog ministra Srđana Rajčevića o radu Univerziteta koji će 14. septembra obilježiti 28 godina postojanja i rada, o pripremama za predstojeću akademsku godinu u izmijenjenim okolnostima zbog pandemije COVID-19 i o projektima koje Univerzitet planira da realizuje. Vama je već poznato da je prostor u kojem se nalazi rektorat Univerziteta u Sarajevu kroz proces privatizacije kupljen i da smo mi podstanari u ovoj zgradi. Moram da istaknem zaista zadovoljstvo. Danas smo postigli dogovor. Krećemo u realizaciju projekta izgradnje zgrade rektorata Univerziteta u Sarajevu. U sastavu te zgrade bi bile prostorije muzičke akademije i dogovorili smo naravno da se nastavi sa projektom završetka izgradnje prostorija za fakultet fizičkog vaspitanja i sporta. Vrijednost ovih projekata je oko 12 miliona. Danas su se ovdje dogovorili da ukupna iznos od 12 miliona se odobri od strane Vlade Republike Srpske i da se usmjeri za izgradnju rektorata i završetak smještajnih kapaciteta za fakultet fizičkog vaspitanja na Palama. I to je nešto što smo danas završili. Time bi na neki način, odnosno ne na neki način, nek definitivno došao u poziciju da završimo sve smještajne kapacitete i da nesumnjivi vlasnik tih kapaciteta bude upravo Univerzitet, što je veoma važno opet za kvalitetan rad koji oni već pokazuju. Dodik je istakao da Univerzitet u Istočnom Sarajevu ima strateški značaj za Republiku Srpsku i da bi, kako je rekao, bilo sramota da ova visokoškolska ustanova i 30 godina od osnivanja i rada dočeka u iznajmljenim prostorijama.